Akademija Južna Srbija, odsek za poslovne studije Blace, državna je škola sa tradicijom dugom preko 65 godina. Odlikuje nas visoka stručnost i profesionalnost nastavnog kadra. U sistemu smo dualnog obrazovanja, što vam omogućava zaradu tokom praktične nastave. Studijski programi odseka akreditovani su od strane nadležnih organa Republike Srbije u skladu sa Zakonom o visokom obrazovanju. Osnovne strukovne studije. Računarstvo i informatika. Finansije i računovodstvo. Porezi i carine. Poslovna ekonomija, turizam, odnosno turizam uz modul dualnog obrazovanja, specijalističke strukovne studije, primenjene informatičke tehnologije, savremeno upravljanje korporacijama, upravljanje javnim finansijama, master strukovne studije, upravljanje poslovanjem. Nakon završenih studija imate mogućnost zapošljavanja na visoko plaćenim pozicijama. Kontakt putem brojeva telefona 027 371 377 i 373 849. Dobro nam došli!